إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فريد نام سيدني حديث od 49. hadisa, hadis koji u osnovi govori o savjetu i iskrenom odnosu prema Allahu, prema vjeri, prema poslaniku, sansredno prema muslimanima i tako dalje. Tekst hadisa je sljedeći, Ante Mimi Dari radijallahu anhu, an nabije sallallahu alaihi wa sallam, kal, o te Mimi Darija se prenosi da vjerovjesnik sallallahu alaihi wa sallam rekao, ed dinu nesiha thalatha, vjera je savjet ili vjera je iskren odnos, pa je ponovio to tri puta. Kulna li meni ja Rasulallah, pa smo rekli kome Allahov poslaniče, prema kome je vjera savjet ili kome je iskren, prema kome treba imati iskren odnos. Hvala pa je odgovorio lillahi voli kitabihi, prema Allahu, prema njegovoj knjizi, voli Rasulih i njegovom poslaniku, voli je imetil muslimin wa ametihim i imamina muslimana, odnosno predvodnikima muslimana, namjesnicima i običnim muslimanima, ostalim muslimanima. Ravahu muslim, hadis bilježi muslim u svome sahihu. Ovaj hadis je uvršten iz razloga što je u njemu sadržano čitavo jedno poglavlje koje govori o tome da je vjera islam, da je od principa vjere islama savjetovanje i savjet, a u što ulazi i iskren odnos. Otkud tu iskren odnos, kako da prevodimo nesihat i sa jednim i sa drugim, iz razloga što kod nas je poznato u osnovi, čak je ta riš rašena, da nesihat znači savjet. I to je došlo u kuranskim ajetima. U beljegu kom risalati rabbi, ja vam prenosim risale, odnosno ono što je objava vahje od moga gospodara, u ene lekum nasihun emin, ja sam vama pouzdani iskreni savjetnik. Ja qaumi lekad eblaktukum, ovo je prvi ajet, Hud kaže svome narodu, a onda Salih kaže svome narodu, vjerovjesnik Salih, ja qaumi lekad eblaktukum risalete rabbi, o narode moj, ja sam vam dostavio poslanicu moga gospodara, one sahtu leko, i bio sam iskren pre vama, odnosno dostavio sam vam savjet, znači ono može jedno i drugo. Walakin la tuhibbune nasihim, međutim vi ne volite one koji su iskreni i koji savjetuju. A naravno sastavni dio savjeta je iskrenost. Na arapskom jeziku kad se vratimo na riječ nesaha, ona u osnovi znači, u arabskom jeziku, hulus. Hulus znači neka suština, jezgro, nutrina kad izađe nečeg. Ili pročišćavanje, znači kad se pročisti ono najbitnije, najbolje što izađe iz nečega. Pa kad se kaže nesahtu lasel, a to znači, znači nesahtu lasel, znači iscijedio sam med iz, znači iz onog što bude, što stavljaju pčele med. I tako dalje, ta riječ upotrebljava u raznoraznim oblicima, gdje znači u stvari da se nešto pročisti, da nešto izađe, nešto što je samo, što je vrijedno, što je jezgro, što je u ovom slučaju vezano za savjet, iskreno. Onaj ko savjetuje, u osnovi je savjetovanje iskreno, to mora biti iskren. I tako da u tom kontekstu, znači ova riječ savjet, iskren odnos, sadrži jedna drugu. Dobro, uglavnom što se tiče ovog hadisa, komentara ovog hadisa, kaže Ibn Ređeb, došlo je mnoštvo šerijskih tekstova i hadisa pogotovo, u kojima je potvrđen ovaj islamski princip, a to je savjetovanje, odnosno iskren odnos prema muslimanima, što se podrazumijeva po savjetovanju. Svejedno, znači, bilo to prema običnim muslimanima ili prema namjesnicima muslimana, i obrnuto, od namjesnika prema običnim muslimanima, da je potreban iskren odnos, odnosno međusobno savjetovanje. Pa što se tiče, znači, iskrenog odnosa ili savjetovanja prema muslimanima uopćeno, tu je poznati onaj hadis
poznat hadis koji bilježi Buhari Muslim sva da sihal Džerir ibn Abdullaha, gdje on kaže ba ja'tur nabije sallallahu alaihi wa sallam, kaže dao sam bej u prisegu vjerovjesnik sallallahu alaihi wa sallam ala iqami salah, na obavljanju namazova i taj zekat, davanju zekata, wa nushi li kulli muslim, i da savjetujem svakom muslimanu, odnosno da budem iskren prema svakom muslimanu. Kad kažem ovdje iskren, ovdje se misli to da mu, želi, da mu želiš hajr, da ti je cilj u opođenju sa njim, da mu dostaviš hajr, da budeš ti ključ hajra prema njemu, širenju hajra. Dobro. A onda imamo po pitanju, imamo također drugi onaj hadis poznat, haqul muslim ili haqul mu'min ili mu'min sitte, hadis poznat po tefakun alih, došlo više rivajeta. U rivajetu kod muslima je došlo, kaže, pravo mu'mina ili muslimana kod drugog muslimana je šest, ima šest stvari. Pa jedna od tih šest stvari je jedan stensahake fensah lehu, kaže, ako on od tebe traži savjet, kaže ti mu, ti ga posavjetuj. Naravno u stvarima potrebnim za njegovom životu i tako dalje, ako naravno, ako možeš da ga posavjetuješ i može se uzeti od tebe savjet. A također u tom kontekstu došlo i obrnuto, strani savjetovanja namjesnika muslimana prema muslimanima, kao što je došlo u hadisu od Ebu Hurajre radijallahu anhu, bilježi ga muslim svojim sahihu, inna laha jerda lekum felat, Allah džellešanuhu je zadovoljan vama sa tri stvari. Jarda lekome en ta'buduhu wala tushriku bihi shay'an, zadovoljan je da ga obožavate, znači da mu činite ni u čemu širk, wan ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, i da se čvrsto držite Allahovog užeta, odnosno Allahove knjige ili la ilaha illallah, wala tafarraqu, da se ne razjedinjujete, wan tunasihu men wallahu wan wallahu Allahu amrakum, kaže, i da savjetujete, međusobno savjetujete oni koga Allah Dželšanu dao da vas predvodi, vaše predvodnike. Dobro. A onda imamo najpoznati hadis obrnuto, a to je o strani namjesnika prema muslimanima. Ma min abdin jester ihi Allahu re'ijeten thumme la yuhitha binesihatin illa lem jedhuli dženem. Kaže, nema roba kojom Allah Dželšanu dadne da predvodi, da predvodi određenu skupinu ljudi, podanike da ima. Kaže, a zatim kaže, lem tu hitha binesiha, a zatim kaže, on ne bude iskren prema njima. Kad kaže, ne bude iskren prema njima, odnosno ne želim hajr. Jer iskreno znači da nekom dostaviš hajr, da mu daneš onu soluciju, najbolju stvar u kojoj je najveći hajr. Kaže, illa lem jedhul džennet, a kaže, ta neće ući u džennet, koji ima mogućnost da bude iskren prema podanicima, da ih vodi u hajr, a on to ne učini, odnosno vara ih, obmanjuje ih, kaže, on neće ući u džennet. Dobro. Uglavnom, što se tiče, znači, nasihata, savjeta ili iskrenog odnosa, vezano za ovo što je došlo konkretno u hadisu, a to je ovdje nabrano pet stvari, prema Allahu, prema njegovoj knjizi, prema poslaniku, namjesnicima muslimana i ostalim muslimanima. Što se tiče iskrenog odnosa, znači, ovdje je ispravno prevesti iskren odnos. Znači, vjera je iskren odnos prema Allahu. Ne može biti vjera je savjet prema Allahu. Ispadlo, znači, sad neko treba savjetovati Allaha. To je smiješno, to ne ide tako. Znači, nije, i to nije ispravno tako prevesti. A znalo se prevesti u nekim njima na takav način. Uglavnom, znači, vjera je iskren odnos prema Allahu. Na koji način? Na način toga da imaš ispravno uvjerenje prema Allahu Dželešanu. Da imaš ispravno uvjerenje prema Allahu Dželešanuhu, njegove jednoće, iskrenog nijeta u izvršavanju ibadeta, vađiba, vjeri, i u tom kontekstu. Znači, iskren odnos prema Allahu Dželešanuhu, znači ono što ti je došlo od vjeri, što si obavezan da slijediš, čega treba da se kloniš, da budeš iskren u tome. A naravno, počinje od najbitnijih stvari, od uvjerenja, do onih dobrih djela koje radiš, da radiš samo radi Allaha Dželešanu i tako dalje u tom kontekstu. A naravno, onda se ove stvari dijeli na onih, na farzove i na mustehabe. Ako je pitanje vađib vjeri, znači šta je, koji je, znači, koji je iskren odnos, gdje je vađib da budeš u njemu iskren. A imamo dobrovoljna djela, dobrovoljna djela koja ako uradiš, imaš, ako ne uradiš, nemaš nagradu, a iskren odnos je, znači, prema Allaha Dželešanu da radiš dobra, i dobra djela koji nisu vađib. I tako u tom kontekstu. I bez reći pa to detaljnije pojasnim. Što se tiče iskrenog odnosa prema Allahovoj knjizi, ona se prvenstveno odnosi na to da se vjeruje u Allahovu knjigu, da je od Allaha Dželešanuhu, da je to Allahov govor, i da ostvari, da znači to da iskren odnos prema Allahovoj knjizi, da radiš po ono što je došlo u Allahovoj knjizi.
To jest da voliš Allahu knjigu, da je ciniš i poštuješ, zato što to Allahu govor. Da nastojiš da razumiješ, da ulažeš truda, vremena, tako da razumiješ Allahovu knjigu, da razmišljaš o ajetima, odnosno ono što je došlo u kuranskim ajetima, da onda se, da se obudeš pa Allahovu knjizi, da oni poznata 3-4 načina. Znači, prvo da čitaš Allahovu knjigu, da razmišljaš o Allahovoj knjizi. Znači, onaj tefekur i tedebur što je došlo u kuranskim ajetima. A onda poslije da radiš po Allahovoj knjizi, da sprovodiš to u praksi i tako dalje. Jer naravno cilj i smisao čitanja, iščitavanja, razmišljanja, uzimanja propisa iz Allahove knjige da se radi po tome, da se živi po tome, i naravno samo iščitavanje Allahove knjige, ono povećava iman, ono čovjeka veže za Allaha dželešanu i tako dalje. Sve to potpada pod iskren odnos prema Allahove knjizi. To znači u ovom slučaju taj nesihat, vjera je savjet, odnosno iskren odnos prema Allahovoj knjizi u ovom kontekstu. A onda sljedeće treće što je došlo, iskren odnos prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kako iskren odnos prema Allahu prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, to znači imamo za vrijeme njegovog života, a to je ono što su radili ashabi. Da su ulagali maksimalni trud u pokornosti njemu, u pomaganju njegove vjere, davanju imetka i tako dalje, u žurenju da se izvršava ono što je on dostavljao od vjere i tako dalje. A nakon njegove smrti odnosi se na sve nas poslije, a to je iskren odnos prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, to znači da izučava njegov sunnet, hadise koji su preneseni, njegov ahlak, njegove adabe ponašanje, da veličamo njega kao vjerovjesnika i ono sa čime je došao od vjeri, da se rasrdimo i razdutimo kada neko narušava njegov ugled i govori protiv njega i tome slično, da sprovodimo praksu živimo po njegovom sunetu. I tako u tom kontekstu sve što potpada pod ove riječi podrazumijeva se i odnosi se na iskren odnos prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. A onda nasiha li imati muslimin, savjet namjesnicima muslimana, imamima muslimana. Imami muslimana, imamo jedno opće značenje, imam muslimana predvodnik u namazu. A šire, raširenije značenje, misli se kad kaže imam muslimana, se misli namjesnik muslimana, a imamo i sa strane ulemi učenjaka, kad kaže imam za nekog učenjaka da imam, to znači da je veliki učenjak na stepenu imama, predvodnika ummeta u znanju. Savjetovanje namjesnika muslimana, to znači da volimo, znači da volimo predvodnike muslimana, da volimo da su oni na istikametu i na uputi, da volimo da su oni, da nastojimo, da na cilj to, da je to od ljubavi prema vjeri, da oni budu pravedni, da volimo to da se ljudi oko njih okupe i da ih slušaju, znači da mrzimo, da znači razilaženje od predvodnika muslimana, znači, a ovo je došlo sve šerijskim tekstovima, da budemo pokorni pred namjesnicima muslimana, da ne volimo one koji podignu revoluciju, pobunu protiv predvodnika muslimana, jer ovo je došlo u šerijskim tekstovima. Znači, u šerijskim tekstovima je pokuđena i zabranjena razilaženje od namjesnika muslimana, predvodnika muslimana. Naravno, da su u osnovi misli na muslimane koji praktikuje vjeru, žive po vjeru, sprovode vjeru u praksi i tako dalje. A kada, koliko god naruše taj princip toga koliko su oni tanki i slabi u islamu, toliko pada i njihovo pravo kod ostalih muslimana. Dobro. Za sve ovo spomenuto, znači, postoje šerijski tekstovi koji kazuju na to. I Ređe ben Ovaj, mnoge stvari, znači, nama nije sija cilj da navodimo ovdje sve detaljno dokaze. Sljedeći nesihat, odnosno savjet prema muslimanima, ostalim, a to je da želimo svim muslimanima ono što želimo svim ostalim muslimanima mimo nas, ono što želimo i samima sebi. Da mrzimo da se desi njima ono što mrzimo da se desi nama. Da smo milostivi i samilostni prema njima. Da smo milostivi prema mlađim muslimanima, a da poštujemo i cijenimo starije muslimane. Da tugujemo kada se desi neki musibet i belaj muslimanima. Da se radujemo radostima muslimana u svim krajima islamskog svijeta. Jer za nas muslimani, bez obzira odakle bili, ko oni bili, kojeg porijekla, koje boje kože i tako dalje, kojeg staža u islamu i tome slično,
kada su prihvatili islam i su porijeklo muslimani, sve to se anulira, imaju pravo kao muslimani kod nas. I imaju ovo pravo, znači da im volimo ono što volimo sami u sebi, da ne volimo, da im se desi ono što ne voli da nam se desi i tako dalje, da tugujemo zbog njihovi musibeta, radujemo se njihovim radostima i tome slično. A naravno, pazite, ovo nije tako jednostavna stvar, ovo je krupno stvar, teško da čovjek dođe na taj stepen, da se ovako opodi prema muslimanom uopćeno. A to je znači da želi njima hajr, da želi da pomogne muslimanima, želi da pouči, da prinese znanje onima koji ne znaju, želi da vrati sa dalaleta ono koji je iskreno, ima iskrenu namjeru, u tome iznastoji, u tome cilj mu je to, a ne da se uzigne iz njega, da bude, da se uzoholi i tako dalje. Možda to nama izgleda ovako riječima malo jednostavno, ali to u praksi je jako teško. Jako teško da čovjek kada dođe na taj stepen, da mu je zaista stalo, da svi muslimani oko njega, da budu na hajru, da bi volio da su oni svi na hidajetu, na uput i tako dalje. Jako je teško doći na taj stepen takvog iskrenog odnosa prema muslimanima. Obično su ljudi sebični, vole sebe. I voli da svoju ličnost, da ona dominira, da se ona zadovolji, iako on to neće priznat, voli da se on istakne iznad ljudi, da bude iznad ljudi, drugi i tako dalje, pa makar bili muslimani. Kao što prenosi ovdje, mi reče pod jednom, kaže, od Selefa se prenosi da rekao, vedetu ene hadel halaka ta'ullahe, kaže, volio bi, želio bi, kaže, da ova stvorenja misli na ljude, jel? Kaže, da su pokorni Allahu, wa ene lahmi kurida bil meqarid. A kaže, a da moje meso bude, kaže, trgano sa onim kukama željeznim. Odnosno, draža mi je uputa ljudi, svih ljudi, da budu pokorni Allahu, da budu muslimani, nego to što će mene zadesiti neki musibet tjelesni. A na tom stepenu obično dođe vrlo mala skupina ljudi, odnosno oni koji su pravo, iskreno voli hajr i žele hajr muslimanima i pokažu to na djelu. Kao što je poznata ona izreka, ona ulazi u to, poznata izreka od Mahmuda Nuruddina Zenkija, koji je bio predvodnik, prvo njegov otac, pa onda on, da je pripremio muslimanski umet u borbi protjeravanju krstaša, koji su zauzeli dio islamskog svijeta, pogotovo Kuc, pa je nakon njega došao Salahuddin Ejubi i vratio Kuc, a Mahmud Nuruddin Zenki je uradio one ostale bitnije stvari, to je objedinio muslimane, raširio znanje, pokrenio, objedinio muslimane, pripremio za presudne borbe, nije bila jedna borba i bitka i tako dalje, ali su poznate od njega riječi, da su izlaze određene riječi kojima su patetična ljubav prema islamu i muslimanima, pa su neki se ismijavali s time. Čak je, nisu bili naravno pravo, historija presudila i ostalo prošlo, da je u stvari on bio zaista iskren i odan namjesnik muslimana, kojeg su skoro svi historičari i učenjaci onog vremena i poslije toga hvalili i dizali s pravom uzdra kao velikog, velikog borca za islam i muslimane, a iako ima i šerijetskog znanja, jer bio je učen i okupio se oko sebe u lem. Pod nas od njega riječi da je rekao, Allahu moj, znači imao je mnogo bitaka protiv krstaša, pa kaže, Allahu moj, daj pobjedu islamu, a ne Mahmudu. A njemu je bilo ime Mahmud. Ko je pseto Mahmud da bi zaslužio pobjedu? Malo izgleda onaj, malo gruba doba, ali govori o tome koliko u stvari zaista bio iskren. Ne treba meni pobjeda i nisam, ja ne služem ja pobjedu, nego daj pobjedu islamu muslimanima, da muslimani budu gornji, odnosno da islam bude gornji, da zavlada islam, da prevlada islam i da ljudi budu Allahovi robovi. I zato bi trebala biti iskrena namjera, recimo svakog da je trudbenik koji radi za vjeru, da je njegov cilj u stvari da i rad njegov bude davi, da nastoji u tome da ljudi obožavaju Allaha šanu. Da budu pokorni Allahu, da klanjaju, da uče vjeru, da razumiju vjeru, to mu bude krajnji cilj. A ne to uče da uspjeti ova njegova grupa ili ona grupa ili ova stranka i tako dalje. Znači to možemo reći da su to sredstva dolaska do cilja, da se raširi islam, da ljudi robiju Allahu dželešanu. Znači krajnji cilj daje bi trebao biti, znači želja njegova i nastoj njegova da ljudi budu pokorni Allahu dželešanu. Bio on, ne bio on, znali za njega, ne znali za njega, njegov udio, znači da on ne ide na to da mu je stalo da se njegov udio zna, da svi znaju da on dao nešto, da on doprinio nešto, nego da cilj bude konačni krajnji islam. Dobro.
U ovom kontekstu vezano za savjet učinjacu prenijeli ovdje da navedno završimo ovaj govor o ovom hadisu, a to je kada neko hoće nekog da savjetuje, što se prenosi od Selefa, kaže kada neko hoće da savjetuje, znači savjetuju osobu tajno, znači da niko ne zna. Ako hoćeš nekom da posavjetuješ nešto što vidiš kod njega određenu mahan i nedostatak, prenosi se, kaže u Selefa ibn Ređa, kaže prenosi se Selefa, kada bi htjeli nekom da dostavi savjet, kaže va'adhuhu sirra, oni bi ga savjetovali tajno, ne javno. I preneseno je, kaže, od nekih od njih, mnogi od njih izreke su prenesene, kaže men va'ada ahahu, kaže fima bejnehu a bejnehu, kaže fehijenesija, kaže ko posavjetuje svoga brata između njega i njega, znači samo njih dvojica na sam, fehijenesija, kaže to je savjet, to je pravi iskreni savjet. Wa men va'adhu ala ru'usi nas, a kaže koga posavjetuje, odnosno kritikuje i dostavi mu savjet, ala ru'usi nas, pred svim ljudima, fa innema vabahahu, kaže a time ga u stvari on ukorio i osramotio, ili kod nas kažu provalio, i da ne kažemo druge još niže izraze, pa od toga kad nekog javno, ono, kad nekom javno kažeš nešto što ima smisla da ga posavjetuješ tajno, to znači da u stvari da, ne, da ga ne savjetuješ, nego želiš ga spustiti. I tako da je, kaže Fudail Iyad, kaže mu'minu jestur wa yansa, kaže mu'min prema drugom muslimanu, on sakriva njegovu mahanu i savjetuje ga. Wal fađiru jehtek wa yu'ayir, a fađir, znači grešnik, greši ne obični, nego onaj oholi, oholi odvratni grešnik, jehtek, znači on raširuje priče o drugim ljudima, iznosi njihove mane, voju ajer, i cilj mu je da dostavi drugima da ova ima mahane nedostatke. A naravno da to nije iskren odnos prema muslimanima, osim što ima skupina muslimana koji javno griješi, koji se upozoravaju na javne grijehe i oni neće da se kloni tih grijeha, onda znači spominjati njih po tom grijehu koji rade, to i ne spada, to u stvari dozvoljeni gibet i njih je dozvoljeno spomenuti, a ne druge muslimane koji kriju svoje grijehe. Dobro, s time smo završili ovaj hadis.